Od inauguracionog govora predsjednika Obame, a posebno poslije njegovog govora u Kairu namijenjenog muslimanskom svetu, muslimani širom svetu očekuju konkretne korake ka poboljšanju američko-muslimanskih odnosa. Grupa profesora, diplomata i lidera muslimanske zajednice u Americi preporučuje praktične korake ka tom cilju. Napada 11. septembra 2001. godine američki odnosi sa muslimanskim svetom su zategnuti uz porast antiamerikanizma na jednoj strani i retorike kojom se islam vezuje za terorizam na drugoj. U govoru predsjednika Obame namijenjenom muslimanima u svetu apeluje se na novi početak zasnovan na međusobnom poštovanju i zajedničkim interesima. So long as our relationship is defined... Sve dok je naš odnos definisan razlikama, mi ćemo osnaživati one koji seju mržnju, a ne mir. One koji promovišu konflikt, a ne saradnju, koja bi pomogla svim našim narodima da postignu pravdu i prosperitet. All of our people achieve justice and prosperity. Predsjednik Obama je rekao da će se boriti protiv stereotipa u odnosu na muslimane. Sean Casey, profesor hrišćanske etike na Teološkom fakultetu Wesley u Washingtonu, smatra da je predsjednik to već započeo u Kairu. Predsjednik je u svom govoru rekao da nasilni ekstremisti predstavljaju samo malu frakciju u muslimanskom svetu i mislim da je to razlika koju on mora da naglasi. On mora nekako da izbegne pothranjivanje stereotipa da su svi muslimani teroristi i da uloži puno energije u obrazovanje američke javnosti o toj razlici. U Sjedinjenim državama postoji više od 1000 džamija i islamskih centara koji opslužuju između 5 i 7 miliona muslimana. Amr Ramadan, zamjenik šefa misije Egipatske ambasade u Vašingtonu, kaže da zategnutost između muslimanskog sveta i Sjedinjenih država nije verske, već političke prirode. Muslimani, ukazuje Ramadan, čekaju da predsjednik Obama preduzme korake ka rješavanju palestinsko-izraelskog konflikta. Ramadan također ukazuje da je za predsjednikov pristup potrebno važno poboljšanje dijaloga između muslimana i nemuslimana. Jedna vrlo pozitivna posljedica predsjednikovog govora u Kairu je to što mnogi američki hrišćani i Amerikanci muslimanskog porekla više razgovaraju o verskim i kulturnim pitanjima. To smo primetili. Nihad Awad, izvršni direktor Saveta za američko-islamske odnose, smatra da bi predsjednik Obama trebalo javno da istupi protiv antimuslimanske retorike i diskriminacije prema muslimanima. Bilo bi potrebno da imamo jasan stav američke vlade i intelektualnih lidera u pogledu borbe protiv islamofobije i antimuslimanske diskriminacije koje su uzele maha posle napada 11. septembra 2001. Muslimanskim aktivistima poput pop zvezde Jusufa Islama, nekada poznatog kao Cat Stevens, zabranjen je ulazak u Sjedinjene države. Mada je Islam nedavno pušten u zemlju, Awad kaže da bi politika izdavanja američkih viza trebalo da bude promenjena kako bi se omogućilo muslimanskim intelektualcima i poslovnim liderima da putuju u Ameriku bez strahovanja od maltretiranja na granici. On primećuje da predsjednik Obama ne može da deluje sam i da bi Kongres trebalo da pomogne kako bi se ublažila šteta naneta američko-muslimanskim odnosima proteklih godina.